Pismo 17. Jednoj ženi koju mori teška žalost. Pišeš da te mori neka neodoljiva i neobjašnjiva žalost. Telesno si zdrava, kuća puna, ali srce prazno. Upravo srce ti je puno mračne žalosti. Primorana odlaziš na zabave i veselja, ali to još više povećava žalost. Pazi dobro, to je opasna boljetica duše. Ona može dušu sasvim umrtviti. Takvu žalost crkva smatra smrtnim grehom, jer po rečima apostola ima dve vrste žalosti. Žalost koja po Bogu donosi pokajanje za spasenje, a žalost ovoga svijeta smrt donosi. Kod tebe očigledno ova druga vrsta žalosti. Žalost po Bogu spopada čoveka kad se čovjek seća greha svojih, pa se kaje i vapije ka Bogu. Ili kad se neko žalosti zbog greha drugih ljudi. Ili kad neko revnuje za veru Božju, pa gleda sa žalošću kako ljudi otpadaju od vere. Takvu žalost Bog obraća u radost. Kao što Pavle opisuje apostole i sve prave sluge Hristove, govoreći da su oni kao žalostni, a koji se jednako vesele. Vesele se jer osjećaju moć i blizinu Božju i primaju utehu od Boga. Tako i psalmist govori, setih se Boga i razveselih se. Svetiteljska žalost liči na oblake kroz koje sija sunce utehe, a tvoja žalost liči na pomračenje sunca. Mora da si imala mnogo sitnijih nedela i grehova koje si smatrala beznačajnim, pa ih nisi ispovedila ni pokajala. Kao stara paučina oni su se sad uhvatili oko srca tvoga i stvorili su kao gnezdo za tu veliku žalost koju zla demonska sila zlurado podržava u tebi. Zato pregledaj ceo život svoj, učini jednu neuštetnu smotru nad sobom i ispovedi se. Ispovešću ćeš dom duše svoje očistiti i provetriti i ući će u tebe svež i zdrav vazduh od duha Božjega. Potom počni hrabro činiti sve što je dobro, počni recimo sa milostinjom u ime Hristovo. Zapamti u ime Hristovo. Hristos će to videti i osjetiti i ubrzo će ti darovati radost. Darovat će ti neiskazanu radost koju samo On daje i koju nikakva tuga, ni muka, ni demonska sila ne može pomračiti. Čitaj psaltir, to je knjiga za žalosne duše, knjiga utehe. Gospod, neka te uskoro obraduje.